Mreža za afirmaciju neodenog sektora dostavila je vrhovnom državnom tužiocu krivičnu prijavu protiv predsjednika opštine Bar, Žarka Pavićevića. Man sumnja da je Pavićević zloupotrebio službeni položaj kako bi sebi i povezanim licima i kompanijama omogućio sticanje imovinske koristi na štetu javnog interesa. Krivična prijava se između ostalog odnosi na poslove Žarka Pavićevića sa kompanijom Basketing i legalizaciju zgrade koju je gradio za Miodraga Đurovića. Nasijus krivičnu prijavu saopšteno je dostavio više od 20 pisanih dokaza koji dokumentuju poslovne relacije između Pavićevića, njegove građevinske kompanije, drugih osoba i kompanija i opštine Bar.